Televizija svakodnevno nudi niz informativnih, kulturnih, zabavnih i edukativnih sadržaja. Ona također upozorava i na zdravstvene, socijalne i ekonomske probleme. Ona predstavlja i jedan od najuticajnijih medija današnjice. Televizija se susreće sa brojnim izazovima. Razvoj novih medija doveo je do mišljenja da će televizija kao tradicionalni medij zastarjeti. Stručnjaci kažu da je sudbina svih tradicionalnih medija prilagođavanje digitalnom dobu, ukoliko žele da opstanu. Da bude prisutna i na društvenim mrežama i putem nekih mobilnih aplikacija, zapravo da nam bude sve bliže. To je jedini recept da televizija uspije. Ja svakako mislim da neće televizija izumrijeti, nipošto nijedan medij neće izumrijeti u tom smislu, ali će se morati transformisati. Bez obzira na brži protok informacija putem interneta, televizija u praksi ipak ostaje medij kome se svi vraćaju i koji svi prate. Televizija je čudo. Ona skita, ona pita za nas, ona nas informiše. Nekad nas nasmije, nekad rasplače. Ili tek mrmolji negdje u pozadini, sasvim dovoljno za poslijepodnevno spavanje. To čudo traje decenijama i trajeće još barem sve do odjave programa. Da bi se emitovao kvalitetan televizijski program, najbitnija je njegova realizacija za koju je zadužen čitav tim ljudi. Realizatori kažu da je, uprkos razvoju novih medija, televizija ono što opstaje i što će opstajati i u narednom periodu. Kao što možete vidjeti, zaslugu za sliku i informaciju koja ide u eter, zadužen je tim ljudi, svi moraju raditi sinhronizovano da bi ono što emitujemo bilo na visokom profesionalnom nivou. Razvoj televizije počinje 20. godina 20. vijeka, a možemo ga podijeliti na vrijeme crno-bijelih i televizora u boji. U martu 1996. godine Glavna skupština Ujedinjenih nacija donijela je odluku da se 21. novembar obilježava kao Svjetski dan televizije.